29. Četvrt vijeka od smrti Danila Kiša. Radio televizija Crne Gore, 15.10.2014. Danilo Kiš, jedan od najznačajnijih pisaca našeg regiona, preminuo je prije 25 godina. 15. oktobra 1989. u Parizu, ostaviši za sobom dijela koja su duboko utisnuta u našu književnu i sveukupnu istoriju. Kiš, od 1935. do 1989. je romansijer, pripovjedač, esejista, dramski pisac, prevodilac sa francuskog, ruskog i mađarskog jezika. Bio je član SANU, diplomirao je svjetsku književnost u Beogradu. Preminuo je u Parizu 15. oktobra 1989. a sahranjen je u Aleji Velikana na Novom groblju u Beogradu. U Beogradu i inostranstvu izvodi se predstava Grobnica za Borisa Davidovića kao regionalni pozorišni projekat, a uskoro će biti objavljena i Kišova sabrana djela. Bio je dramaturg pozorišta Atelje 212 i lektor za srpski jezik u Strasburu, Bordeauxu i Lilu. Među njegovim djelima su romani Psalam 44, Mansarda, Bašta Pepeo, Peščanik, Grobnica za Borisa Davidovića, pripovjetke Rani Jadi, Enciklopedija mrtvih, drama Elektra 70, Polemički spas, Čas anatomije. Počeo je kao pjesnik, a potom se okrenuo prozi, kojom je u drugoj polovini 20. vijeka izveo poetički preokret u srpskoj književnosti. Predstava po njegovom romanu Grobnica za Ivana Davidovića u režiji Ivice Buljana premijerno je izvedena 21. jula na Mittelfestu u Italiji. Krajem septembra igrana je i u Beogradu na 48. pozorišnom festivalu Bitev. Taj Kišov složeni tekst dat je u vidu epizoda koje hronološki prate životni put revolucionara B.D. Novskog kroz scene pune nasilja, erotike, nagosti, žive muzike, vatre i leda na pozornici. Predstava je nastala u koprodukciji Hartefakta, Mini teatra Ljubljana, Bitev teatra, Novog kazališta Zagreb, Centra za kulturnu djelatnost Beograd, Festivala Zadar Snova i u saradnji sa Ministarstvom kulture Srbije u projektu obilježavanja 100 godišnjice početka Prvog svjetskog rata. U čast obilježavanja uspomene na velikog književnika, nedavno je u najmlađem beogradskom naselju Stepa Stepanović otvorena osnovna škola koja nosi njegovo ime. Kišovo ime nose i srednja škola u Budvi, kao i ulice u Novom Sadu, Beogradu, Podgorici, Vršcu. Njegovo ime nosi biblioteka u Vrbasu, kao i Narodna biblioteka u Tesliću, gradiću u Republici Srpskoj, u Bosni i Hercegovini. U Kišovoj rodnoj Subotici uspomenu na njega čuvaju Gradska knjižara i Fondacija za omladinsku kulturu.